Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Pripadnici policijske uprave Banja Luka izvršili su kriminalističku obradu nad 5 lica osumnjičenih za krađu šume u banjalučkom selu Šimići. Lica inicijala DR, DR, SV, DM i NB osumnjičena su da su od 13. novembra do 8. decembra prošle godine počinila više krivičnih dijela tako što su bespravno posjekli 64 stabla hrasta i 3 stabla bukve. Također osumnjičeni su za krađu 30 hrastovih trupaca, čime su štetu fizičkim licima nanijeli kao i preduzeću Šume Srpske te šumskom gazdinstvu Banja Luka. Šteta će naknadno biti utvrđena, naveli su iz policije. Kriminalistička obrada izvršena je u okviru operativne akcije Vihor, usmjerene na sprečavanje nelegalne sječe šume i prometa drvnih sortimenata. U Banjalučkoj kasarni Kozara danas je povodom pravoslavnog Božića održan prijem sa kojeg je poslata poruka mira te očuvanja tradicije i običaja. Treći pješadijski Republika Srpska puk postrojen je dočekao zvaničnike Republike Srpske. Predsjednik Srpske Milorad Dodik istakao je da je ovaj božićni prijem posvećen upravo Srbima u oružanim snagama BiH. Njegovo preosveštenstvo, episkop Bihaćko-Petrovački Sergije, istakao je da svjetlost Hristovog rođenja sija srca svakog čovjeka. Zamjenik ministra odbrane BiH Aleksandar Goganović izjavio je da su se običaji Srba od davnina praktikovali u kasarnama. Prijem su organizovali Goganović i Kancelarija pravoslavnog dušebrižništva Ministarstva odbrane. Prijemu je prethodila sveta arhijerejska liturgija u crkvi svetih novomučenika Jasenovačkih. Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović sinoć je u istočnom Sarajevu organizovala božićni prijem. Tradicionalnom prijemu u administrativnom centru vlade Republike Srpske prisustvovali su brojni gosti i zvanice iz javnog, političkog i kulturnog života Republike Srpske, BiH, vjerskih zajednica, stranih ambasada i međunarodnih organizacija. Obraćajući se zvanicama na božićnom prijemu, srpski član BiH predsjedništva Željka Cvijanović istakla je da je Božić simbol univerzalnih vrijednosti koje prevazilaze granice jedne religije ili kulture, poput ljubavi, tolerancije, milosrđa, solidarnosti, čovjekoljublja. Cvijanovićeva je istakla da nije tajna da narodi na ovom prostoru imaju različite poglede na prošlost, na sadašnjost kao i na budućnost. Ne postoji gotovo ni jedan događaj iz prošlosti o kojem imamo jednak vrijednosni stav, navela je Cvijanovićeva istakavši da to ne znači da pomenute razlike treba da budu podstrek za bilo kakve sukobe, već za dodatni nivo tolerancije i međusobnog razumijevanja. Duboko vjerujem da sudbina BiH leži u rukama njenih naroda i građana i da se problemi mogu prevazilaziti posvećenim radom, partnerstvom i saradnjom njenih institucija na svim nivoima vlasti bez namjere da neko nekome uzurpira nešto ili nešto oduzme. Vjerujem i da mi koji ovdje živimo, institucije koje imamo, treba da donose odluke, kreiraju, provode i upravljaju procesima koji će služiti na dobrobit građanima i Republike Srpske i Federacije BiH. Ako je grijeh to što ne želimo da o BiH odlučuju drugi, već mi sami narodi koji u njoj žive, onda prihvatamo krivicu, ali ne i to da u 21. vijeku živimo na drugačiji način ili u koloni. Ukoliko želimo da nas poštuju drugi, prije svega moramo da poštujemo sami sebe. Ukoliko sami pristajemo na gaženje dostojanstva, ustava, vladavine prava, suvereniteta i sami negiramo sopstveni kapacitet, onda ne treba da nas čudi ako Bosnu i Hercegovinu niko u svijetu ne poštuje, istakla je Cvijanovićeva. Dijalog i međusobno uvažavanje pretpostavka su svake uspješne višenacionalne zajednice. Tamo gdje nema razgovora i dogovora, ne može biti ni održivih rješenja, niti dobrih rezultata. Što se tiče i mene i naravno nas iz Republike Srpske, reći ću da je ruka uvijek bila ispružena za dijalog sa partnerima u okviru BiH, tako je danas, tako će ostati u budućnosti. Sve što želimo su mir i stabilnost, nesmetan ekonomski razvoj i puno uvažavanje ustavne i dejtonske pozicije kako Republike Srpske, Federacije BiH. A kako nalaže univerzalno moralno pravilo, sve što želimo za sebe, istovremeno želimo i svima drugima u BiH i ništa manje od toga. Slava Bogu na visini, na zemlji mir, među ljudima dobro volja. Uz ovu iskrenu Božiću želju, još jednom hvala što smo se večeras okupili.
okupili zajedno povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika i još jednom mir Boži i Hristu se radi. Božićnom prijemu koji je u istočnom Sarajevu organizovala srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović, prisustvovali su brojni gosti i zvanice iz javnog, političkog i kulturnog života Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, vjerskih zajednica, stranih ambasada i međunarodnih organizacija. U nastavku emisije Puls grada o aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Opština Pale organizovala prijem za učesnike olimpijskih igara za mlade u Južnoj Koreji. U subotu u Palama koncert Danice Crnogorčević u večerašnjem izdanju emisije Puls grada proslavu pravoslavne nove godine najavit će Igor Ikonić iz gradske turističke organizacije. Na Sokocu prikazano 7 crtanih filmova iz Rusije u okviru festivala za djecu pod nazivom U svijetu ruskih bajki. Načelnik opštine Pale Boško Jugović organizovao je danas prijem za 3 sportista i 2 trenera skijaških klubova Romanija i Istočno Sarajevo, članove reprezentacija BiH koji će nastupiti na olimpijskim igrama za mlade u Južnoj Koreji od 19. januara do 1. februara ove godine. Na olimpijskim igrama za mlade u Južnoj Koreji od 19. januara do 1. februara ove godine u sastavu reprezentacije BiH nastupit će 3 takmičara, članovi skijaških klubova Romanija i Istočno Sarajevo. Na olimpijadu, kažu, idu spremni, a daće sve od sebe da postignu što bolje rezultate. Ja sam Delpara Teodora, bavim se smučarskim trčanjem u klubu Istočno Sarajevo. Prvo želim da se zahvalim načelniku opštine Pale koji nam je danas nazdaravao poklonima i novčanom nagradom. Pripremala sam se tokom cijele godine za ovo takmičenje i radujem se odlasku na ovo takmičenje i očekujem dobre rezultate. Daću se od sebe da u najboljem svjetlu predstavim svoju opštinu. Ja sam Srđan Lalović, treniram za smučarski klub Romanija Pale. Treniram biatlon već 7 godina i takmičim se na jogu u Koreji u disciplini biatlon. Želio bih da se zahvalim našem načelniku što nas je darovao poklonima i naravno našem treneru bez kog ne bi ovo bilo moguće. Očekujem dobar rezultat i potrudit se da budem najbolje što mogu da budem. Ja sam Boris Stanojević, imam sad 17 godina i takmičit ću se u Južnoj Koreji u Gangwon u olimpijadi mladih. Takmičit ću se u disciplini biatlon, u 2 discipline, to je individualna disciplina i sprint. Nikad nisam bio spremni i očekujem što bolji rezultat. Želim da se zahvalim svom treneru bez kog ovo ne bi bilo moguće uopšte i želim da se zahvalim načelniku koji nas je danas vrlo lijepo ugostio. Trener biatlon tima BiH Bojan Minić zahvalio je načelniku opštine Pale Bošku Jugoviću za podršku klubovima Romanija Pale i Istočno Sarajevo i Srednjoškolskom centru Pale za razumijevanje i podršku djeci sportistima koji su učenici Srednjoškolskog centra. Što se tiče samog takmičenja, odlazimo na zimske olimpijske igre za mlade u Koreju, gdje je stvarno veliko takmičenje, gdje će u raznim sportovima takmičiti 1900 raznih takmičara, 80 nacionalnih timova, to znači da je stvarno veliko i kvalitetno takmičenje. Što se tiče samog biatlona, moji momci su Boris Stanojević i Lalović Srđan, oni će takmičiti u 2 discipline, to je individualna disciplina na 10 km sa 4 gađanja i sprint na 7,5 km sa 2 gađanja. Nadamo se, iskreno se nadamo dobrom plasmanu, dobrom uspjehu. U komplet reprezentacije Bosne i Hercegovine ide 6 takmičara, znači 3 ide iz naše republike i 3 ide iz federalnog dijela. Što se tiče biatlona, rekao sam sad, ide Stanojević Boris i Lalović Srđan i ispred cross countrya smučarskog trčanja ide Teodora Delpora i njen trener Anđi Stefan. Pa pripreme su tekle odlično, sada smo baš razgovarali
i dobili smo uvijek podršku načelnika da probamo da napravimo još bolji poligon gore na dvorištima. Kažem, zimi je to super uslov, ljeti ono što nam treba, to je ona asfaltna staza, što nadamo se da će u skorije vrijeme i da bude. Entuzijazam mladih sportista, članova skijaških klubova Romanija i Istočno Sarajevo, članova reprezentacije BiH i činjenica da su izborili plasman na male zimske olimpijske igre u Južnoj Koreji vrijedno je poštovanja, istakao je načelnik opštine Pale Boško Jugović, navodeći da ovako uspješne mlade ljude treba podržati na sve načine. Da još više ulažemo u sport, prije svega u nordijsko trčanje i biatlon, i da kroz dodatna ulaganja zajedno sa ministarstvom nadležnim u dvorišta koja su zaista dragulj za sportske pripreme ovakvih takmičara je nešto što nam daje i motiv i daje nadu da ovi momci, odnosno i djevojke, će biti neko na kog će se ugledati ostala omladina koja odluči da se bavi sportom, i mi im samo dajemo podršku i sve iskrene čestitke za rezultate koje su postigli do sada, sa nadom da će oni biti bolji, sve i bolji. Znamo kako je teška konkurencija i da je zaista na olimpijadi učestvuju samo najbolji iz svijeta i regiona, i svaki plasman ispod 30. mjesta je nama za svaku pohvalu, ali ono što rade treneri sa njima i ono što oni se odriču svakodnevno kroz trenažne procese je nešto na što mi treba da budemo prije svega ponosni. I kao načelnik i čitava opštinska uprava i svi stanovnici Pala i Sarajevsko-Romanijske regije, tako i Republike Srpske, treba da izrazimo zadovoljstvo što imamo kod nas ovakvih takmičara, i evo oni idu zajedno sa reprezentacijom BiH. Tri takmičara idu sa naše regije odavde, što je i to svi iz biatlona i nordijskog trčanja, dovoljno govori koliko smo mi vodili računa i koliko su Pale bitne za razvoj biatlona i nordijskog trčanja. Činjenica da imamo skoro 20 olimpijaca u dosadašnjem periodu, u 20 učesnika olimpijskih igara, je nešto što nije za pacijente, nego nešto za respekt, za poštovanje, i tako treba da ministarstvo nadležno i čitava Republika Srpska se odnosi prema Palama, dvorištima i nordijskom trčanju i biatlonu. Nadam se da će u narednom periodu ići ulaganja u dvorišta, ćemo uspjeti tu stazu da obezbijedimo za ljetni trenažni proces, za rolere, kako bi one bili spremne za zimsku sezonu. I evo, koristim priliku da im poželim prije svega dobar uspjeh, srećan put, zdravlje, ono što je najpreče, da zdravi uđu u takmičenje i da postignu ono što oni žele. Nadamo se, naravno, uvijek svi se nadaju medaljama, da li je to sad realno ili ne, to je druga stvar, ali sasvim je dovoljno i učešće na olimpijskim igrama, ono što su oni postigli, za svaku pohvalu. I evo, sve pohvala njihovim trenerima prije svega i njima. I oni su prije svega dobri đaci i dostojni reprezenti naše opštine. A u oči odlaska na male olimpijske igre u Južnu Koreju, načelnik opštine Pale Boško Jugović takmičare je darovao i prigodnim poklonima. Pa mi smo ih darovali simboličnim poklonom, prije svega određenim poklonima i novčanim bonom, jer ono koliko njima treba sredstava, zaista nije to nimalo jednostavno i nije malo, ali evo, mi smo htjeli da izađemo u susret i da na taj način pokažemo da smo uz njih. I bit ćemo i kroz budžetska izdavanja i kroz sve, stajat ćemo uz njih i mogu da uvijek računaju na podršku opštine. Troje sportista i dva trenera skijaških klubova Romanija i Istočno Sarajevo, članovi reprezentacije BiH, nastupit će na olimpijskim igrama za mlade u Južnoj Koreji od 19. januara do 1. februara ove godine. Gost večerašnjeg izdanja emisije Puls grada je direktor turističke organizacije Istočno Sarajevo, Igor Ikonić. Dobroveče, Igore, i dobrodošli u naš studio i u program Radio Televizije Istočno Sarajevo. Dobroveče, Marko, i hvala vam na pozivu, i stvarno je čast govoriti za našu lokalnu televiziju. Povod vašeg gostovanja večeras je jedna divna, zanimljiva manifestacija koja nam tek predstoji, a koja će, ako Bog da, biti organizovana u kontekstu proslave pravoslavne, odnosno srpske nove godine. Vi ćete nam reći malo više o svemu tome. Tako je. Kao što ste najavili, evo, druga godina za redom kako turistička organizacija grada Istočno Sarajevo organizuje doček pravoslavne nove godine.
Prošle godine smo imali koncert Borisa Režaka u Olimpijskom parku, ove godine smo se pomjerili nekih 200 metara odatle i na studentskom trgu očekujemo stvarno spektakularan koncert naše Danice Crnogorčević. Ne moramo trošiti riječi o Danici, ona je sigurno sad jedna od naših najpopularnijih izvođača etno i duhovne muzike, tako da nekako sve su se kockice sklopile. Mislim da nas očekuje prelijep koncert, veliko interesovanje vlada za nastup Danice Crnogorčević i vrijeme koliko smo pratili će da nas posluži, ne najavlju nikakve padavine, bit će malo hladnije, ali to ne znači da se mi nećemo zagrijati dobro na samom koncertu uz kuvano vino, kuvanu rakiju, čaj, sve ono što smo pripremili. Tako da stvarno sutra nas očekuje jedan spektakl, mogu slobodno reći. Danica je naravno centralna figura te večeri, međutim ono što će prethoditi njenom koncertu, potrudili ste se da napravite jednu sjajnu uvertiru, pa evo da nam vi kažete ko će još nastupati. Tako je. Mi smo pokušali da damo šansu i naravno našim lokalnim muzičarima. Sam program će otvoriti muzički ansambl Pale od 21 čas. Nakon toga nastupaju sestre Stanišić i od 22 časa Danica Crnogorčević, sigurno bez dileme centralna figura večer i u šali prije ove emisije u razgovoru sa Daničinim mužem razgovarali smo o pripremama samog koncerta i dotakli smo se te dileme gdje će Danica nastupati za Srpsku novu godinu. Bila je dilema Pale ili Beč. Tako da stvarno nam je čast što smo pobijedili u toj trci, tako da još jednom očekuje nas stvarno spektakl. Veliki broj gostiju trenutno se nalazi na našoj destinaciji, veliki broj ljudi iz Srbije i Crne Gore koji su svakako tradicionalno u ovom periodu zimske turističke sezone i na Jahorni i u Palama. Veliki broj poziva smo dobili ljudi koji su baš zbog tog koncerta iznajmili stan na Palama, došli sa svojim porodicama da slušaju Danicu. Tako da, evo, sve ide u dobrom pravcu i stvarno se nadamo dobroj atmosferi i da ćemo u zdravlju i veselju dočekati Srpsku novu godinu. Ako Bog da, ja se nadam isto. Međutim, ono što je interesantno, evo cijeli taj događaj i sve ono što se ovih dana dešava u Palama, organizuje se u okviru manifestacije Paljanska zima. Glavni organizator i pokrovitelj te manifestacije je upravo turistička organizacija Istočnog Sarajeva. Pa kako sve protiče, jeste li vi zadovoljni? I nakon Daničinog koncerta imat ćemo još nekoliko sitnih, da kažemo, manifestacija. Tako je. Mi smo stvarno ove godine nekako pokušali da napravimo jedan okvir te Paljanske zime. I prethodnih godina je bilo dosta manifestacija različitih organizatora. Mi smo napravili jedan zajednički sastanak, pozvali sve te, da kažem, organizatore pojedinačnih manifestacija i zajednički se dogovorili da napravimo jedan zajednički program, pa smo tu imali trku Deda Mrazova, imali smo Moto Mrazeve, imali smo doček dječje nove godine. Dakle, sve su to manifestacije koje smo na neki način prilagođavali našim najmlađim u susret i Novoj godini i Božiću. Tako da, stvarno veliki broj manifestacija za najmlađe. Mi smo dosadašnjim programom izuzetno zadovoljni. Očekuje nas još dobar dio tog programa zaključno sa bogojavljenskim plivanjem za časni krst na rijeci Prači. Ono što nas očekuje odmah nakon Daničinog koncerta i dočeka pravoslavne nove godine su Igre bez granica 16. januara, Velika dječja žurka 17. januara, bogojavljensko plivanje 19. Tako da stvarno imamo čim da se pohvalimo. Bilo je dosad prelijepo, mislim da ćemo nastaviti u istom ritmu. Kada ste već pomenuli to plivanje do časnog krsta, čini mi se da je to u Palama organizovano barem na ovaj način prvi put. Koliko do sada imate prijavljenih takmičara i koliko ste uopšte zadovoljni što su Paljani, što ste naišli na dobar odziv Paljana?
Pa evo, nekako i u samoj ovoj manifestaciji smo doček Srpske nove godine i to plivanje nekako izdvojili kao centralna dešavanja. Naravno i koncert Dragane Mirković koji je pomjeren za 11. februar, ali evo ostali su koncert Danice Crnogorčević i plivanje za bogojavljenje. Iznenađujuće veliki broj prijavljenih plivača za nas. Prvi put se na ovaj način to organizuje u opštini Pale. Prvi put na rijeci Prači u Nikolićima. Evo, bližimo se broju 70 prijavljenih plivača. Stvarno smo oduševljeni. Veliku podršku su nam dali i Pravoslavno-humanitarno udruženje Sveti Sava, udruženje Bistrica, opština Pale, grad Istočno Sarajevo. Stvarno su se svi potrudili maksimalno. Mi smo nekako stali kao pokrovitelji iza te manifestacije i evo, čekamo 19. januar. Nadamo se da će nas i vrijeme poslužiti. A što se tiče broja prijavljenih, to je mimo svih naših očekivanja. Važno je naglasiti svakako da se isto tako plivanje za časni krst organizuje i u Vojkovićima, na Sokocu i opštini Trnovo, gdje je također veliki broj plivača se pojavio i na kraju krajeva to je neka naša pobjeda, zajednička pobjeda. Ljudi iz svih gradskih opština su prepoznali bogojavljenje, prepoznali su taj naš prelijep običaj, ali svakako o bogojavljenju ćemo imati još prilike da pričamo. Mislim da ćemo se još jednom vidjeti ovdje u ovom studiju i da malo detaljnije pričamo o toj manifestaciji koja definitivno to zaslužuje. Svakako, Pale, i ja mislim da zaslužuju takvu jednu manifestaciju, ovako da institucionalno bude organizovana. Dogovorili smo se da ćemo, ako Bog da, naredne sedmice malo detaljnije o tome da pričamo. Ali evo da idemo redom. Dakle, Danica Crnogorčević je sada u subotu. Hoćemo li pozvati naše sugrađane, ali i sve one goste opštine Pale i grada Istočnog Sarajeva da nam se pridruže na Studentskom trgu? Svakako, evo, koristimo priliku da pozovemo sve koji imaju želju da slušaju kako Danicu, tako i naše lokalne muzičare. Ne sumnjamo da će sigurno par hiljada ljudi biti na Studentskom trgu. Studentskom trgu koji ove godine, moramo priznati, prelijepo ukrašen, gdje smo se potrudili stvarno i da tim novogodišnjim ukrasima dočaramo taj i novogodišnji i božićni ambijent. Tako da bez dileme očekuje nas spektakl. Još da napomenem da smo se potrudili uz pomoć plinskih grijalica da dodatno zagrijemo taj prostor. Najavili su minus, ali uz te grijalice, uz masu ljudi koja će biti sigurno na koncertu, uz kuvano vino, rakiju, čaj, sigurno da će i uz Danične prelijepe rodoljubive pjesme, sigurno da će oko srca biti toplo, a onda nema dileme da će i koncert da uspije i da će atmosfera da bude na vrhunskom nivou. Nećemo sve da otkrivamo, imamo tu još par nekih iznenađenja, ali svakako ko dođe imaće u čemu da uživa. Dakle, plinske boce, rakija, vino, ugrijeće naša tijela, a Danica će ugrijeti našu dušu. Tako je. Igore, hvala vam mnogo za razgovor, hvala vam za učešće u večerašnjoj emisiji. Ja vam od srca želim da paljanska zima protekne onako kako ste zamislili, da koncert bude pun pogodak, u šta ne sumnjam. A ako Bog da, pričat ćemo još i o... Svakako, evo još samo jedno da iskoristim priliku da kažem da pjesma koju je Danica posvetila Republici Srpskoj nakon 9. januara će biti prvi put izvedena u opštini Pale, ako Bog da, i budućoj prijestolnici Republike Srpske. Evo, imat ćemo svi zajedno priliku to da čujemo. Još jednom hvala za učešće u našoj emisiji. Hvala vam. Poštovani gledaoci, Istočno Sarajevo će u dvije gradske opštine imati doček pravoslavne godine na otvorenom, u Istočnom Novom Sarajevu i u opštini Pale. U opštini Pale, kao što ste već imali priliku da čujete, uveseljavaće nas Danica Crnogorčević. Svi vi koji ste zainteresovani, nemojte nikako da propustite ovaj spektakularan, vjerujem, koncert.
Mi nastavljamo dalje sa emisijom Puls grada. U Sokocu je u okviru festivala za djecu u svijetu ruskih bajki sinoć prikazano 7 crtanih filmova iz Rusije, a održana je i likovna radionica sa koje će najbolji crteži biti nagrađeni u februaru. Član udruženja Ruski teatar iz Beograda, glumica Evgenija Eškina-Kovačević, rekla je da su prikazane nagrađivane ruske animirane bajke prevedene na srpski jezik u kojima su predstavljeni tradicija i život ljudi iz svih krajeva Rusije. Istakla je i da se program održava u okviru Beogradskog festivala ruskih bajki koji podržavaju fondacija Ruski mir i Ruski dom. Opširnije o ovom događaju u sutrašnjem izdanju emisije Puls grada. Pred kraj emisije jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević potpisao je danas u Banja Luci sa ministrom uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Senkom Jujić ugovor o sufinansiranju projekata jačanja uloge mjesnih zajednica u ovoj opštini, čija je vrijednost 20.000 maraka. U proteklom periodu mnogo se radilo na jačanju mjesnih zajednica, a posebno bih izdvojio 5, Crnča, Dušče, Prelovo, Višegrad 2 i Međeđa, gdje smo realizovali prioritetne projekte koje su građani definisali, rekao je Đurjević. Resorni ministar Senka Jujić potpisala je danas ugovore o sufinansiranju projekata sa predstavnicima 11 nerazvijenih i izrazito nerazvijenih opština u ukupnoj vrijednosti od 195.700 maraka. Osim Višegrada, riječ je i o opštinama Jezero, Šipovo, Rudo, Vlasenica, Ljubinje, Berkovići, Petrovo, Han Pjesak, Novi Grad i Novo Goražde. Puls grada je završen, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri.